U istorijskom arhivu Timočka krajina u Zaječaru svečano je otvoren 10. jubilarni naučno-stručni skup Istorija medicine, farmacije i veterine. U sklopu naučnog skupa priređena je izložba o banjalučkim lekarima u Kraljevini Jugoslavije. I u sklopu samog naučnog skupa smo priredili izložbu zajedno sa našim kolegama iz Arhiva Republike Srpske, s kojima imamo od 2014. ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji, i ovo je jedna od nekoliko izložbi koju prikazujemo našoj javnosti u Zaječaru. Mislim da je to jedna privilegija. Danas izložba je o banjalučkim lekarima u Kraljevini Jugoslaviji i bit će kao podrška, kažem, naučnom skupu da priličimo javnosti nešto novo i bolje. Pa tu su naše kolege direktori Bojan Stojnić iz Arhiva Republike Srpske iz Banja Luke, on će i otvoriti izložbu i reći nešto bliže o samoj izložbi, približiti izložbu našoj javnosti, a bit će preko 30 učesnika naučno-stručnog skupa koji će izlagati svoje radove danas i sutra, i na neki način je privilegija našeg arhiva da bude organizator, pogotovo imamo i tradiciju, znači 10 skupa unazad, 10 godina. Malo je takvih arhiva, možda na prste da nabrojimo, koji su u stanju da organizuju ovakve naučne skupove, i to nam predstavlja i čast i zadovoljstvo. Sutra će biti promovisan zbornik sa prošlogodišnjeg skupa. U ostalom, zbornik i jeste trajni trag o nečemu da je se desilo, i tu mogu istraživači tokom godine koje dolaze da pročitaju radove koji su bili na 9., 10. i nadam se još puno ovakvih skupova koje želimo da organizujemo. Bojan Stojnić, direktor Arhiva Republike Srpske i autor izložbe Banjalučki lekari u Kraljevini Jugoslavije, je rekao da je ovo priča o 110 lekara koji su kraće ili duže radili u Banjaluci između dva svetska rata, odnosno za vreme Kraljevine Jugoslavije od 1918. do 1941. godine. Znači, ova izložba je svjedočanstvo jedno o njihovom radu, sadrži 30 panoa, 110 lekara. Za potrebe izložbe vršena su obimna istraživanja kako u arhivima, bibliotekama, muzejima u Banja Luci, tako i u Beogradu, Novom Sadu, Beču, Pragu, Zagrebu, još nekim drugim mjestima, Sarajevu i tako. Otprilike oko 2 godine su trajala istraživanja. Izložbu prati jedna sjajna monografija, isto koja nosi naziv Banja Lučki ljekari u Kraljevini Jugoslaviji. Izložba je bila prošle godine otvorena u Banja Luci za dan arhiva 20. aprila, i evo, ovo je njeno drugo prikazivanje danas na ovom naučnom skupu u Zaječaru. Pa na pripremi je radio čitav tim istoričara, arhivista iz Arhiva Republike Srpske, tu su kolegica moja Verica Stošić, pomoćnik direktora, mlađe kolege, istoričari i arhivisti, koji su malo pomagali oko dizajna, istraživanja i tako nekih tehničkih stvari. Prema Stojnićevim rečima, nije bilo lako pripremiti jednu ovakvu izložbu. Jeste izrasto, jer se ti podaci ne nalaze na jednom mjestu, nemate ih tu negdje kod sebe, nemate ih digitalizovane, nego je zahtjevala jedna obimna istraživanja u Arhivu Republike Srpske u Banja Luci, u Arhivu Bosne i Hercegovine u Sarajevu, Hrvatskom državnom arhivu u Zagrebu, Arhivu Srbije u Beogradu, Arhivu Jugoslavije u Beogradu, Vojnom arhivu u Beogradu, Matici Srpskoj u Novom Sadu, Karlovom univerzitetu u Pragu, Ratnom arhivu u Beču i tako dalje i tako dalje, a onda privatne kolekcije ljudi, fotoalbumi, tako jedno veliko, veliko, veliko istraživanje, kažem, sigurno preko 2 godine je trajalo istraživanje za potrebe izložbe i monografije. Lijep je osjećaj kad izložba gostuje, kad se predstavite nečim i kad se ljudi oduševe, kad to neka prepozna stručna i naučna javnost. Ispunjeno vam je srce, znate da vaš trud nije bio uzaludan, da ste nešto uradili za sva vremena, da ste ostavili neko svjedočanstvo i neki trag iza sebe. Mi sarađujemo već 6-7 godina sa arhivom u Zaječaru, eto, trudimo se da se svake godine mi predstavimo nekom našom izložbom ovdje, nekom knjigom da se predstavimo, a isto tako i Zaječarci da se predstave u Banja Luci. Imamo dobru saradnju, dolazili smo i neke stručne ekskurzije gdje smo vodili čitav kolektiv ovdje u Zaječara, isto tako i Zaječarci dolazili u Banja Luku, imamo jednu lijepu saradnju. Vidimo se bar jednom godišnje, onda učestvujemo na zajedničkim naučnim skupovima, okruglim stolovima, pravimo zajedničke izložbe, on se predstavlja i sa svojim izložbama, mi sa svojim izdanjima, jedna lijepa saradnja.
Naučno-stručni skup Istorija medicini, farmacije, veterine i narodna zdravstvena kultura održava se već 10 godina, a na ovom skupu prezentovat ćemo i teme od lokalnog značaja, naglasio je dr. Petar Paunović, istoričar medicine. Pa evo nas do 10. sastanka, kao kad se penjete na rtanj, pa prođete kroz pustinju i prašuvu, pa u toku tog puta do vrha više puta se mislite da li treba da nastavite ili da se vratite i na kraju nalazite se na vrhu, pogledate oko sebe, vidite jedan divni horizont i ceo svet. Tako i mi posle niza godina došli smo do 10. sastanka, čestito bih direktoru koji je otprilike i postavljen pre toliko godina i drugim radnicima arhiva, ali i svim učesnicima koji su napravili ovaj sastanak. Ono što je interesantno, to je ovaj sastanak koji se proteže u dva veka. Počeli smo 988. godine, a evo sad 918. imamo 10. sastanak. To što se proteže u dva veka pokazuje samo po sebi da promene države, političkog sistema i drugih vrednosti u društvu nisu uticale na ovo, jer se sastanak bavi istorijom zdravlja i zdravstvene kulture, odnosno istorijom medicine, veterine, farmacije i zdravstvene kulture. I zato i opstaje što se bavi jednom univerzalnom vrednošću kao što je zdravlje. Ja sam za ovu priliku pripremio jedan pregled učesnika i referata tokom ovih 10 godina. Mi smo imali za cilj da pokušamo da izvučemo teme od lokalnog značaja i prema tom pregledu koji sam ja pripremio, mi imamo 30% referata koji su od lokalnog značaja i oko 1000 i nekog stotina stranica objavljenih i sačuvanih od zaborava. 6. decembra u Zaječarskom arhivu biće priređena izložba o 100 godina završetka Prvog svetskog rata, koja će biti realizovana u saradnji sa Francuskim institutom u Beogradu. Prema rečima direktora Zaječarskog arhiva Velibora Todorova, u planu je i gostovanje u Knjaževačkom centru za kulturu, kao i u Boljevcu i drugim gradovima.